Politizovanje jedne nepromišljene izjave imama iz Kozarca Amira Mahića vodi dodatnom narušavanju međunacionalnih odnosa u ovom mjestu, ocijenio je potpredsjednik Republike Srpske Ćamil Duraković, zatraživši od svih entitetskih organa vlasti i obustavljanja istrage protiv glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice u Kozarcu. Duraković je upozorio da mu Republike Srpske poziva na saslušanje i vjernike koji su prisustvovali džuma namazu 27. januara ove godine, kada se imam Amir Mahić uz ostalo neprimjereno osvrnuo i na nasljeđe prvog arhijepiskopa Srpske pravoslavne crkve Svetog Save. To je čovjek na čijem učenju ideologije je začeta jedna sekta koju mi ovdje dobro poznajemo, to je Srpska pravoslavna sekta. Mi možemo naći apsolutne korijene ovome fašizmu koji mi danas živimo od strane tih pravoslavnih naših komšija. Skupština grada Prijedora osudila je govor mržnje imama iz Kozarca. Skupština grada najoštrije osuđuje istupanje i govor glavnog imama Medžlis Islamske zajednice Kozarac Amira Mahića od 27.1.2023. godine u džamiju Kozarac, koji je ovakvim istupanjem uputio uvredljive poruke, izrazio jezik mržnje prema pravoslavnom narodu, iskrivljujući istorijske činjenice. Odbornici bošnjačke nacionalnosti nisu podržali zaključke Skupštine grada Prijedora. Mi smo svojim povratkom ovdje u Podkozarje poslije svih dešavanja sigurno dokazali da jesmo ljudi u čijim grudima ne stanuje mržnja. Mi ne možemo zaboraviti dešavanja kao ni srpski narod što ne može zaboraviti dešavanja. Građani Prijedora uglavnom očekuju smirivanje tenzija nakon javnog izvinjenja kozaračkog imama. Ja sam ovdje se vratio imam. Niko meni nije ovdje riječ jedne rekao, a nisam nijako mi. Sloga je najvažnija, razumijemo se, se poštaju jedni drugi, to je najbitnije. Okružno javno tužilaštvo u Prijedoru je okvalifikovalo izjave imama Amira Mahića kao krivično djelo javno izazivanje i podsticanje nasilja i mržnje, za što je zapriječena novčana kazna ili maksimalna zatvorska kazna do 3 godine. Za Glas Amerike, Dragan Stegić.